Dobro veče, gledate Vesti. Na početku kratak pregled najvažnijih informacija. Od 228 uzoraka, dva pozitivna u Čačku. Na infektivnom odeljenju Čačanske bolnice 11 pacijenata. Epidemiološka situacija ocenjena kao veoma dobra. Prema posljednjim podacima u Srbiji je registrovano 100 novih slučajeva koronavirusa. Preminuo je jedan pacijent. Između ostalog, na današnjoj sednici Gradskog veća u Čačku, većnici prihvatili amandman da iznos boravišne takse u ugostiteljskom objektu za smeštaj dnevno bude 95 dinara. Šteta u Čačku od nevremena relativno mala, u Dragačevu stradali nekategorisani putevi. Od petka za ulazak u Srbiju bez potvrde o negativnom testu na virus korona. Prijemni za brucoše na Fakultetu tehničkih nauka u Čačku 2. jula. Sutra povremeno sa kišom bez nevremena. U Čačku temperatura od 5 do 18 stepeni Celzijusa. Radni tim grada Čačka za praćenje širenja koronavirusa ocenio je danas epidemiološku situaciju u Čačku kao veoma povoljnu. Od 228 rezultata briseva koji su stigli, samo dva su pozitivna za Čačak. U našem gradu je do sada registrovano 98 zaraženih koronavirusom, dok se na infektivnom odeljenju Čačanske bolnice nalazi 11 pacijenata. U periodu od 15. maja do juče, Zavod za javno zdravlje Čačak poslao je 309 uzoraka na analizu. Od toga je stiglo 228 rezultata, a koronavirus je potvrđen kod 4 osobe, dve iz Čačka i po jedne iz Ivanjice i Gornjeg Milanovca. Na području Moravičkog okruga COVID-19 do sada je potvrđen kod ukupno 165 osoba, a kod 98 sa područja Čačka. U opštoj bolnici je trenutno hospitalizovano 11 pacijenata, od toga su 3 pozitivna, 2 su otpuštena kao izlečena. Šef radnog tima dr. Mihajlo Luković epidemiološku situaciju u Čačku ocenjuje kao veoma povoljnu. Vrlo povoljna epidemiološka situacija, povoljna u smislu kakva je bila i kakva je mogla da bude. Naravno, još uvek smo vrlo oprezni, još uvek može da se pojave neka mesta, ja to zovem džepove, neke radne organizacije i tako dalje, koje mogu da, a pre svega, kažem, starački domovi, koji mogu da nam regrutuju više obolelih u kratkom vremenskom periodu. On je objasnio i da je, kako je rekao, priča sa fabrikom reznog alata zatvorena i podsjetio da su dva prva bolesnika iz fabrike bila u Kragujevcu, kao i da su im rađena 3 testa i sva 3 bila negativna. A primljena su među vremenu još dva pacijenta na odeljenje infektivno. Oni su isto iz Čačka i rade u fabrici, otac i sin. Oni su pozitivni, to nas tera na oprez i mi smo ponovo tražili podatke od fabrike. Lica su sva istestirana, sve je to za sada zatvorena priča. I gradonačelnik Čačka nakon sednice gradskog veća ocenio je da je epidemiološka situacija u Čačku veoma povoljna i podsjetio na to da od danas sva deca bez potvrde lekara ukoliko žele mogu da idu u vrtić. Do sada se u sprovedenoj anketi oko 700 roditelja mališana izjasnilo da žele da njihova deca idu u vrtić. Negde oko polovina tog broja je išlo u vrtiće u prethodnim danima. Poštuju se sve mere, zaista nemamo nikakav problem, imamo naravno komunikaciju sa rukovodiocima i roditelji se javljaju, zadovoljni su, ali od danas mogu sva deca da idu u vrtić. Na kraju radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19. Prema najnovijim podacima u Gornjem Milanovcu je prema dobijenim rezultatima testova otkriveno još jedno pozitivno lice na COVID-19. U toj opštini do sada je registrovano 59 pozitivnih na virus korona, a dva pacijenta nalaze se u opštoj bolnici. Prema pristiglim rezultatima za testirana lica, jedno je potvrđeno pozitivno na COVID-19. U pitanju je osoba koja je iz drugih medicinskih razloga hospitalizovana na odeljenju hirurgije u opštoj bolnici u Gornjem Milanovcu. Kako je primljen kao hitan pacijent, na osnovu toga uzet mu je test u opštoj bolnici Gornji Milanovac. Članovi porodice i ostale lica sa liste kontakata biće u toku dana pozvana u COVID ambulantu Doma zdravlja radi pregleda i dalje analize.
Od početka epidemije na teritoriji Gornjeg Milanovca 59 lica je potvrđeno pozitivno na COVID-19. Od tog broja 52 je izlečeno, 5 lica je preminulo, dok se dvoje trenutno nalazi na lečenju. Iz kabineta predsjednika opštine apeluju na sugrađane da se i dalje pridržavaju svih preporučenih mera. U Srbiji je do 15 časova 20. maja registrovano ukupno 10.833 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od poslednjeg izveštaja testirane su uzorci 6.198 osoba, od kojih je 100 pozitivno. U poslednje 24 časa preminula je jedna osoba, pa je ukupan broj preminulih od početka epidemije 235. Hospitalizovano je 766 pacijenata, a na respiratorima je njih 13. U Republici Srbiji testirano je ukupno 196.881 osoba. Ukupan broj izlečenih građana je 5.067. Članovi gradskog veća na današnje sednici prihvatili su amandman odbornika Aleksandra Maksimovića da u predlogu odluke o boravišnoj taksi stoji da istu korisnik usluga plaća za svaki dan boravka u ugostiteljskom objektu za smeštaj u iznosu od 95 dinara. Utvrđeni su boja uniforme i oznaka komunalne milicije, kao i boja i način označavanja vozila i plovila koje koriste. Razmatrani su izveštaj o radu gradskih uprava za inspekcijski nadzor, društvene delatnosti i opšte i zajedničke poslove za 2019. godinu. O ovim, ali i drugim tačkama dnevnog reda, sutra će se izjašnjavati odbornici Skupštine grada. Na dnevnom redu današnjeg gradskog veća našlo se 8 tačaka. Predložen je i usvojen amandman koji se tiče iznosa visine boravišne takse. Boravišnu taksu korisnik usluga plaća za svaki dan u ugostiteljskom objektu za smeštaj u iznosu od 95 dinara. Pored ove tačke imali smo i utvrđivanje predloga odluke o obeležavanju komunalne milicije, dakle komunalnih milicionara, boja vozila, boja plovila i svih onih novih stvari, pošto se i promenio naziv sa komunalne policije na komunalna milicija, ali i usvajanje izveštaja o radu naših uprava za inspekcijski nadzor, društvene delatnosti i za zajedničke poslove. Većinci su doneli odluku o neprihvatanju izuzeća načelnice Gradske uprave za urbanizam Vesne Dmitrić. Razmatrani su izveštaj o radu Gradske uprave za inspekcijski nadzor, za društvene delatnosti, za opšte i zajedničke poslove grada Čačka za proteklu godinu. Inspekcijska služba 2581 akt u 2019. godini. Što se tiče uprave za društvene delatnosti, posebno smo ponosni na 297 rešenja za učeničke i studentske stipendije. Dakle, nešto manje od 300 naših učenika i studenta je u prošloj godini dobilo ugovore i 90 ugovora za sportska udruženja. To je ono zaista nešto smo posebno ponosni i sve one aktivnosti vezano za ustanovu Zračak, već od ove godine centar Zračak, ali i za boračke invalidnine. Gradonačelnik je podsjetio da je tokom vanrednog stanja podeljeno 8600 paketa pomoći koje je grad zajedno sa privrednicima obezbedio. Na pitanje novinara da li će najavljivani paketi pomoći stići i za lica čija su primanja do 20.000 dinara, Todorović odgovara. Zavisi kako bude epidemija trajala, spremni su da tražimo ponovo zahtjev od fonda PIO, to naravno štab za vanredne situacije pre svega mora da odobri, pa da onda dobijemo i taj spisak bez ugrožavanja naravno integriteta tih lica, da se takođe aktiviraju volonterski centri i da se ti paketi podele. Mislim da sada nema potrebe ako se virus nastavi, ako se ponovo desi, onda ćemo naravno nastaviti i ovu akciju. Todorović je naveo da je za 7.000 paketa pomoći penzionerima, čija su primanja do 15.000 dinara, izdvojeno 7.843.000. Počevši od petka, za ulazak u Srbiju neće biti potreban negativan test, niti posebna dozvola kako za domaće, tako i za strane državljane, preporučeno je juče vladi Srbije, prenosi agencija MNA. Ova preporuka trebalo bi da bude potvrđena u četvrtak na sednici vlade. Svim osobama koje ulaze na prostor Srbije biće uručivana zdravstvena upozorenja u kojima se navodi da ulaze na teritoriju na kojoj virus još uvek cirkuliše, kao i načini prevencije infekcije. Krizni štab doneo je preporuku o otvaranju administrativnog prelaza ka Kosovu i Metohiji.
PCR testovi na koronavirus na lični zahtev građana Srbije i stranih državljana koštaće 6.000 dinara na teritoriji cele zemlje. Za studente i maloletna lica testiranje je i dalje besplatno. Imajući u vidu trenutnu epidemiološku situaciju, odlučeno je da se pojedine zdravstvene ustanove koje su bile određene za COVID bolnice postepeno vraćaju u običajan proces rada. U takvim ustanovama svi medicinski radnici biće testirani na koronavirus i tek nakon negativnog rezultata počeće da rade. Klinički centar u Nišu Nova zgrada počeće redovan rad od petka, dok će Institut za ortopedsko-kliničke bolesti Banjica funkcionisati redovno od ponedeljka. S obzirom na brojne nagađanja koja su se ponavljala u prethodnim danima, krizni štab naglašava da nikada nije preporučio sankcije za nenošenje maski na otvorenom prostoru i da uvođenje takvih mera svakako nije u planu. U noćašnjem nevremenu na području Čačka problema je bilo u nekoliko naselja gdje je voda ušla u jedan broj podruma i drugih prizemnih objekata. Reč je o mestima gdje su se isti problemi javljali i ranije. Usled velike količine vode za kratko vreme pojedine ulice su bile poplavljene, zbog čega su intervenisali radnici javno-komunalnih preduzeća. Prema rečima gradonačelnika Miluna Todorovića, grad je u prethodnom periodu, čisteći vodotokove prvog i drugog reda, učinio puno da se ne ponove poplave iz 2014. i 2016. godine. Čačak je u jučerašnjoj i sinoćnoj oluji prošao relativno dobro, dakle bez grada, bez velike oluje, ali sa dosta pojačanim vetrom, nekoliko kvarova na elektroinstalacijama. Ništa dramatično, već je to otklonjeno, ali imamo još i danas narandžasti meteo alarm i učinit ćemo sve da naravno predupredimo sve što može da se predupredi. Ali pre svega ono što smo radili u prethodne 4 godine čisteći vodotokove drugog reda, Srbija vode sa uređenjem vodotokova prvog reda, mislim da smo mnogo toga učinili da sprečimo neke katastrofalne posljedice pre svega koje se tiču poplava koje smo nažalost imali 2014. i nešto manje 2016. godine. Mi imamo dovoljno i protivgradnih raketa i 26 protivgradnih stanica, obučena i odlična protivgradna streljca, ali Čačak se ne brani iznad Čačka, nebo Čačka se ne brani iznad Čačka. Kao što znate, instalirana je velika i ozbiljna radarska stanica, odnosno protivgradna stanica. Ima najava, juče bio ministar Nedimović u Čačku i u Institutu za voćarstvo, između ostalog. Ima najava da se već radi i protivgradni sistem u Republici Srpskoj, jer ono na čemu se insistira i ono što stručnjaci upozoravaju jeste da se nebo iznad Čačka, uopšte Moravičkog okruga, štiti gradonosnim oblacima sa Drine već. Dakle, to je onaj deo, a mi naravno našim raketama i našim protivgradnim stanicama i streljcima štitimo uglavnom područje od Vrnjačke banje, Trstenika pa nadalje. Snažno nevreme koje noć je zahvatilo Dragačevo najveću štetu je pričinilo na nekategorisanim putevima, izjavio je agenciji EMENA predsjednik opštine Lučani Milivoje Dolović. Prema njegovim rečima, obilna kiša oštetila je jedan broj seoskih puteva, a sitan grad padao je i u Donjoj Kravarici, Lisu i Markovici. Ekipe su na terenu kako bi utvrdile nastalu štetu. Duvao je i jak vetar, zbog čega je bilo problema na niskonaponskoj mreži, naveo je Dolović. Prijavljivanje kandidata za upis u prvu godinu osnovnih akademskih i integrisanih akademskih studija na Fakultet tehničkih nauka u Čačku obaviće se od 24. do 26. juna, a polaganje prijemnog ispita zakazano je za 2. juli. Sadašnji studenti od 1. juna kreću sa polaganjem ispita. Fakultet tehničkih nauka u Čačku u prvom upisnom roku školskoj 2020. i 2021. godini upisuje u prvu godinu osnovnih akademskih i integrisanih akademskih studija 320 studenata, 260 budžetskih i 60 samofinansirajućih. U prvu godinu studija mogu se upisati kandidati koji imaju stečeno srednje obrazovanje u četvorogodišnjem trajanju i ostvare odgovarajući broj bodova na prijemnom ispitu koji će da se održi 2. jula. 2. jula se polaže prijemni ispit, s time što će studenti polagati jedan od predmeta, a navedeno je na sajtu tamo i u konkursu za koji studijski program se koji od predmeta može polagati kao prijemni ispit. I sve upisne aktivnosti, znači objava rezultata, eventualne žalbe, odgovori na žalbe i upis će se završiti 11. jula.
Kandidatima će biti omogućeno podnošenje dokumentacije elektronskim putem, o čemu će detaljne informacije biti objavljene na sajtu fakulteta. Od ponedeljka 25. juna studenti će imati priliku da odrade neodložne vežbe u laboratorijama, a od 1. juna kreću i ispiti. Prvo će biti zakasneli aprilski rok, koji će trajati ukupno 3 radna dana u 3 termina. Tu nema mnogo studenata, s obzirom da mogu da za taj rok prijave samo po 2 ispita, tako da ćemo i to organizovati kako treba. U isto vreme kreće i prijava za redovni junski ispitni rok, kao i naredni julski ispitni rok. Sve ispitne aktivnosti na fakultetu počinju, znači, 1. juna i završavaju se negde do 20. jula. U narednih nekoliko dana, prema Plazinićevim rečima, Komisija za akreditaciju trebalo bi da potvrdi akreditaciju za nov studijski program. Reč je o smeru informacione tehnologije u mašinstvu, koji će trajati 3 godine i na koji bi se upisalo 30 studenata. Elektronsko zakazivanje za testiranje i upis dece u prvi razred osnovne škole u Srbiji počinje 28. maja, najavilo je Ministarstvo prosvete. Ministarstvo i Kancelarija Vlade Srbije za informacione tehnologije i elektronsku upravu pripremili su nove procedure upisa dece u prvi razred. Na portalu e-uprava od 28. maja biće omogućeno e-zakazivanje termina za upis i testiranje budućih učenika prvog razreda. Ova usluga biće dostupna do 10. jula. Preko aplikacije upis izvršit će se upis učenika u školu, kao i povlačenje neophodnih dokumenata iz matične knjige rođenih, evidencije prebivališta i iz IZIS-a o obavljenom lekarskom pregledu. Roditelji, staratelji i zakonski zastupnici prilikom upisa deteta u školu ne treba da donose ni jedan dokument, jer će svi podaci biti pribavljeni po službenoj dužnosti elektronskim putem. Izuzetno, ako je lekarski pregled urađen pre 16. marta ili ako je obavljen kod privatnog lekara, roditelj dostavlja školi lekarsko uverenje. Upis učenika u prvi razred osnovne škole u skladu sa zakazanim terminima trajaće od 1. juna do 20. jula. Posle upisa u školu, istog dana u zakazanom terminu, psiholog, odnosno pedagog škole, testiraće učenika. Od 1. aprila roditelji su u mogućnosti da elektronskim putem preko portala e-uprava iskažu interesovanje za upis deteta u prvi razred u nekoj određenoj osnovnoj školi. U okviru kampanje Izaberi svoju avanturu, vidi Srbiju, Turistička organizacija Srbije počela je sa predstavljanjem znamenitosti istočnog dela naše zemlje. Promocija turizma u Srbiji obuhvata i opštinu Kladovo sa mnogobrojnim turističkim potencijalima, a među njima je sigurno najpoznatija hidroelektrana i Nacionalni park Đerdap. Ukoliko se ovog leta odlučite da posetite istočnu Srbiju, prema najavama prezentera kampanje Izaberi svoju avanturu, vidi Srbiju, nikako ne smete zaobići opštinu Kladovo. Ja zaista verujem da većina ljudi u Srbiji zna da su Trajanova tabla, ostaci Trajanovog mosta, tvrđava Dijana, tvrđava Fetislom, kulturno-istorijski spomenici koji se nalaze na teritoriji opštine Kladovo. Također sam siguran u to da svi u Srbiji znaju da je gigant hidroelektrana Đerdap takođe na teritoriji opštine Kladovo i koji je sam po sebi magnet za turiste. Tako da je to dovoljan razlog možda za sve ljude u Srbiji da krenu put Kladova. Gradnjom elektrane Đerdap, kako kažu Bisera na Dunavu, predviđena je i turistička poseta ovom objektu. Turisti koji dolaze mogu se upoznati i sa istorijskim delom ovoga kraja ovde, a takođe i sa hidroenergetskim potencijalima Đerdapa 1. Kompletna turistička poseta hidroelektrane Đerdap 1 odvija se na osnovu prijave i podnošenjem zahteva u turističkoj organizaciji opštine Kladovo. Nacionalni park Đerdap nalazi se na desnoj obali Dunava i prostire od Golubačke tvrđave do antičkog utvrđenja Dijana u dužini od 100 km. Najveći je nacionalni park u Srbiji, a po prirodnoj i kulturnoj baštini značajan je u evropskim razmerama. Predsjednik opštine Kladovo podsjeća da, pored nezamenljivih prirodnih lepota, svi posetioci ovog dela Srbije mogu očekivati i veliko gostoprimstvo domaćina. Da će ih ovde dočekati srdačni ljudi, dobri domaćini, da se ovde služi dobra hrana, da se ovde toče najbolja vina iz ovog regiona i da su ovde ljudi uvek nasmejani. Odavde će uvek sigurno poneti lepe uspomene i lepe slike. On je na kraju istakao da je veoma bitno da je država prepoznala lepote ovog kraja i mnogo toga je uloženo u razne vidove infrastrukture.
Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis svoje tri čitaonice otvara u četvrtak 21. maja. Rad će biti organizovan u skladu sa preporukama za zaštitu zdravlja zaposlenih i korisnika. Broj čitaoničkih mesta biće redukovan. Radno vreme čitaonica je od 8 do 18 časova radnim danima, a subotom od 9 do 14. Rad u svim ograncima biblioteke na selu biće nastavljen od ponedeljka 25. maja. Toga dana i svakog sledećeg ponedeljka biblioteka u Mrčevcima radit će od 8 do 14. Odeljenje u Zablaću počinje da radi 27. maja od 10 do 16, dok će vrata biblioteki u Prijevoru biti otvorena za čitaoce od četvrtka 28. maja od 8 do 14 časova. Ogranak u Preljini otvara se u petak 29. maja i radit će od 8 do 14 časova. Meteorolozi za sutra predviđaju razvedravanje. U Čačku temperature od 5 do 18 stepeni. Sponzor vremenske prognoze Stojić Elektrik. U četvrtak na severu i zapadu pretežno sunčano, u većini mesta i vetrovito sa umerenim i jakim severnim i severozapadnim vetrom, u ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno. Obilnije padavine u prvom delu dana, uveče prestanak padavina i slabljenje vetra, a u toku noći razvedravanje. Jutarnja temperatura od 8 do 16, dnevna od 15 na jugu i jugoistoku do 21 na severozapadu. U petak pretežno sunčano i umereno toplo, vetar slab i umeren, u brdsko-planinskim predelima povremeno i jak, severozapadni i uveče u slabljenju. Minimalna temperatura od 6 do 10, maksimalna od 18 do 21 stepen. Prvog dana vikenda pretežno sunčano i umereno toplo, vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 9, najviša od 20 do 24 stepena. Do 28. maja promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i pljuskovima. Temperatura oko i malo ispod proseka. Taksi As misli na vas. Zakoračite u novu dimenziju udobnosti uz Simpo nameštaj. Izaberite modernu garnituru, fotelju za odmor ili krevet za slatke snove. Kompletan asortiman je na popustu 20 i 25% za gotovinsko plaćanje. Akcijski proizvodi sniženi su za 30 do 40% do kraja maja. Vidimo se u Simpu. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Od 228 uzoraka, dva pozitivna u Čačku. Na infektivnom odeljenju Čačanske bolnice 11 pacijenata. Epidemiološka situacija ocenjena kao veoma dobra. Prema posljednjim podacima u Srbiji je registrovano 100 novih slučajeva koronavirusa. Preminuo je jedan pacijent. Između ostalog, na današnjoj sednici Gradskog veća u Čačku, većnici prihvatili amandman da iznos boravišne takse u ugostiteljskom objektu za smeštaj dnevno bude 95 dinara. Šteta u Čačku od nevremena relativno mala. U Dragačevu stradali nekategorisani putevi. Od petka za ulazak u Srbiju bez potvrde o negativnom testu na virus korona. Prijemni za brucoše na Fakultetu tehničkih nauka u Čačku 2. jula. Sutra povremeno sa kišom bez nevremena. U Čačku temperatura od 5 do 18 stepeni Celsijusa. Vesti su završene. Podsećamo da nas možete pratiti putem našeg portala regionalnevesti.net. Prijatno i doviđenja.